Za ekipe Zavoda za transfuziju krvi iz Niša nema predaha ni tokom vrelih letnjih dana. Ova zdravstvena služba u saradnji sa Crvenim krstom Pirot organizuje 2., 3. i 4. utorka u mesecu akcije dobrovoljnog davalaštva krvi u Pirotu. Ni tropske temperature ne smetaju Piroćancima da daju krv, tako da se, kaže za televiziju Pirot, dr. Petar Stojanović iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša prikupi značajan broj jedinica krvi. Pa vrlo je važno zato što u letnjem periodu imamo malo manji broj davaoca, što zbog godišnjih odmora, što zbog većih vrućina, tako da je vrlo bitno da se što veći broj ljudi odazove na svakoj akciji, naravno i u letnjem periodu. Što se tiče dobrovoljnih davaoca ovde u konkretnom Pirotu, veoma smo zadovoljni, imamo veliki odaziv na svakoj akciji. Mi smo ovde u Pirotu 3 puta mesečno, svakog 2., 3. i 4. utorka u mesecu. I što se tiče broja odaziva davaoca na svakoj akciji, imamo od 50 do 100 davaoca, što je, da kažem, veliki broj za ovako neki manji grad. Potrebe, kaže dr. Stojanović, ima za krvnim grupama 0 i A, a dobrodošle su i sve RH negativne krvne grupe. Zbog specifičnosti situacije koju nameće epidemije, važno je da davaoci prate smjernice lekara. Potrebno je poštovati mere pri dolasku. Oni koji su preležali COVID-19, neophodno je da znaju kada mogu dati krv. Što se tiče tekuće pandemije koronavirusa, svi dobrovoljni davaoci koji su preležali koronu, naravno, mogu da daju krv, to ne predstavlja nikakav problem. Ali u zavisnosti od kliničke slike i težine bolesti zavisi koji je vremenski period mora proći od završetka. A koliko je to optimalno za ono ko preleži COVID, kada može da da krv? Pa to je otprilike nekih mesec dana od nekih simptoma koji su blagi do, ako je bila neka teža upala pluća, od 3 do 6 meseci, naravno zavisi od stvarne kliničke slike. Tokom našeg boravka u Crvenom krstu u kontinuitetu su dolazili davaoci. Dr. Stojanović je rekao da svi u ovim vrelim danima trebamo voditi računa kako se ponašati na polju. Pa naravno, savjet bi najbolji bio da se ne izlazi bez preke potrebe u nekom tom periodu od 11 do 17 časova. Ako baš mora, znači da se laganije obuče, ali ne bez zaštite neke, znači obavezno i zaštititi glavu kao i što više tečnosti. Podsećamo, među dobrovoljnim davaocima krvi u Pirotu imamo ljude različite starosne dobi. Da bi neko bio dobrovoljni davalac, mora da ima najmanje 18, a najviše 65 godina.